Na danas održanom međustranačkom sastanku u maloj sali gradske uprave predstavnici parlamentarnih stranaka u Skupštini grada Bijeljina razgovarali su o pripremi 47. sjednice Skupštine grada. Na međustranački sastanak odazvalo se 5 predstavnika političkih stranaka, dok 3 stranke PDP, NDP i SDA nisu imale predstavnike. Na međustranačkom sastanku kojim su prisustvovali i predstavnici Srpske demokratske stranke konstatovano je da Skupštini od predloženih 25 tačaka nisu dostavljeni materijali za 23 tačke dnevnog reda, zbog čega neće ni biti održana 47. sjednica Skupštine grada Bijeljina. Izvještaj o izvršenju budžeta za prvih 6 mjeseci, rebalans budžeta, zatim regulacioni plan centra grada, predlog odluke regulacionog plana centra grada i niz ostalih tačaka, izvještaj u upisu učenika u osnovne, odnosno srednje škole, izvještaj o radu direkcije, zatim izvještaj o radu vodovoda i kanalizacije. Sve su te tačke dnevnog reda trebale biti dostavljene odbornicima Skupštine grada. One nisu dostavljene iz vjerovatno određenih razloga, tako da smo mi konstatovali da se jednostavno, znači, program rada Skupštine nije ispoštovao od strane gradonačelnika i pojedini firmi kojima upravlja Srpska demokratska stranka, tako da smo mi danas konstatovali da ne postoji zainteresovanost ni gradonačelnika, jer ni jedan predstavnik gradske uprave, ni gradonačelnik, ni zamjenik gradonačelnika nisu prisustvovali sjednici Skupštine grada. Prema riječima Đurđevića, ovim je stari saziv Skupštine grada Bijeljina praktično završio svoj mandat, izražavajući očekivanje da će do konstituisanja Skupštine nakon lokalnih izbora doći do polovine novembra. Ukoliko se nešto vanredno ne desi u roku od ova 2 dana, mi praktično nemamo vremena da zakažemo u roku od 7 dana i pošaljemo materijala odbornicima za zasjedanje Skupštine grada, ali evo, možda je u praksi trebalo tako da se desi da jednostavno odbornici koji nisu željeli da prisustvuju sjednicama Skupštine grada na neki način budu i kažnjeni od samih birača. Rebalans budžeta će, napominje Đurđević, vjerovatno pred odbornike Skupštine grada Bijeljina u decembru, kada će se, kako kaže, morati ispeglati svi troškovi koji su nastali u toku godine.